Pratite GMPres. 24. mart, dan kada je započeto bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije, obeležava se širom Srbije u znak sećanja na nastradale tokom vazdušnih napada koji su trajali 78 dana. Tim povodom juče su na spomenik braniocima srpske slobode na prostoru spomen parka Brdo Mira vence položili predsednik opštine Gornji Milanovac Dejan Kovačević, predstavnici Udruženja ratnih vojnih invalida, porodice poginulih boraca opštine Gornji Milanovac, kao i predstavnici Društva za negovanje tradicija oslobodilačkih ratova Srbije. Danas obeležavamo 25 godina od zločinačke agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, na Srbiju, datum kada je prestalo da postoji međunarodno pravo, datum kada su 19 članica NATO alijanse pogazile sve ono što je bilo dogovoreno posle Drugog svetskog rata, kad je uspostavljeno primirje, pogazili suverenitet Savezne Republike Jugoslavije i otvorili Pandorinu kutiju za sva dešavanja koja se nakon toga događaju u svetu. Želim da ovim činom, činom obeležavanja zločinačke NATO agresije, nikad ne zaboravimo ono što se desilo Srbiji, da ne zaboravimo i da ne dozvolimo nikome i nikada da gazi teritorijalni suverenitet i integritet Srbije. Tokom 2,5 meseca rata poginule su 754 osobe, među kojima su 454 civila i 300 pripadnika oružanih snaga. Iz Ministarstva poljoprivrede obaveštavaju poljoprivredne proizvođače, vlasnike gazdinstava koje su u procesu registracije da mogu da podnesu zahteve za ostvarivanje prava na podsticaj putem platforme e-podsticaj i bez obzira na to što nisu dobili rešenje o registraciji. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta Gornji Milanovac i Zavoda za transfuziju krvi Kragujevac u osnivanju održana je danas u zgradi okružnog načelstva u periodu od 10 do 14 časova. Današnja akcija je krenula fenomenalno, za nepunih 20 minuta došlo 18, no sada je došlo njih 34, tako smo zadovoljni sa akcijom. Imali smo 4 namjenska davanja što smo završili, jedino smo za negativnu morali da šaljemo poruke da bi došli ljudi, pošto je vrlo retka. Uspjeli, došli su davoci i bili su humani kao inače. Do 14 časova akciji se odazvalo 49 Milanovčana, od kojih je 44 dalo krv. Naredna redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi zakazana je za 8. april u prostorijama Tehničke škole Jovan Žujović. Juče su u opštoj bolnici Gornji Milanovac održani preventivni pregledi namenjeni prevenciji raka dojke i prostate. U okviru opšte bolnice Gornji Milanovac na preventivnim pregledima urađeno je 57 ultrazvuka dojke, a u laboratoriji su urađene 32 PSA analize. Za dodatnom dijagnostikom u smislu mamografije urađen je jedan pregled. Fakultet muzičke umetnosti iz Beograda i Kulturni centar Mija Aleksić organizuju sutra u holu ispred Velike sale koncert pod nazivom Dve gitare. Na koncertu će nastupiti Milica Ristić i Boris Popović. Početak koncerta je u 19 sati. Skoro 2 godine od otkrivanja arheološkog nalazišta u dvorištu Narodnog muzeja u Čačku, juče su tokom radova na rekonstrukciji ulice Župana Stracimira ispred Čačanske gimnazije pronađeni novi arheološki ostaci. Kako je za Epicentar Pres potvrdio arheolog Vujadin Vujadinović, za sada je pronađen jedan skelet i deo zida koji pripada antičkom periodu. Ovo je lokacija nekadašnjeg samog jezgra naselja i siguran sam da je povezano sa crkvom koja je preko puta, ali i svim drugim arheološkim lokalitetima u neposrednoj blizini, poput onog koju smo već istražili, a u blizini Sokolskog doma, prokomentarisao je Vujadinović i rekao da je najvjerovatnije ima još ovakvih ostataka na ovoj lokaciji. Trenutno su na licu mesta arheolozi iz Narodnog muzeja u Čačku. Do ovih važnih arheoloških nalazišta došlo se nakon što je započeta rekonstrukcija centralne gradske ulice. Kako se moglo i ranije čuti od arheologa koji
rade na lokalitetima koji su jako interesantni i izazovni za struku, svaki arheološki poduhvat u centru grada je velika novost i retkost. Podsjetimo arheološko nalazište u dvorištu Narodnog muzeja u Čačku, koje je otkriveno u aprilu 2022. godine, a u neposrednoj blizini jedno je od većih otkrića na ovim prostorima i pripada 4. veku nove ere, dobu Rimske imperije. Kako je tada za portal Epicenter Press izjavila dr. Katarina Dmitrović, arheolog i muzejski savjetnik Narodnog muzeja u Čačku, svakako je povezano sa već postojećim znanim arheološkim nalazištima, rimskim termama, malom dvorištu gimnazije, ulicama Mutapovo i gospodar Jovanović, cara Duša na porti Čačanske crkve. Pored rimskog perioda tu su pronađeni i ostaci i veoma značajnog srednjovekovnog. Na arheološkim iskopinama u dvorištu gimnazije 2014. pronađeni su skeletni ostaci srednjovekovne zajednice. Istraživanje terena tada je započeto u sklopu priprema za izgradnju fiskulturne sale za potrebe gimnazije, jer je Zavod za zaštitu spomenika zatražio da se na prostoru gdje će se graditi i izvrše arheološke istraživanja. Odbikaši Takova su u subotu u posljednjem 22. kolu Superlige Srbije na domaćem terenu izgubili od ekipe Spartak i Subatice rezultatom 3-0. Po setovima 19-25, 24-26 i 19-25. Iako su poraženi, uspjeli su da zadrže 8. mesto i plasman u play-off, gdje će za protivnika imati ekipu Crvene zvezde. Posljednje kolo i možda najslabija partija odbojkaša Takova u cijeloj sezoni. Dok su gosti bili na visini zadatka i može se reći da su rutinski dobili ovaj meč. Takovcima ništa nije polazilo za rukom, slab servis i prijem servisa, a svoje zapažanje iznio Čedomir Stanković, bloker odbojkaškog kluba Takova. Mislim da od prvog poena nismo bili u utakmici. Tu pre svega mislim na elementu našeg servisa i našeg prijema servisa, tako da u suštini protiv ovako raspoložene ekipe Spartaka mi negde i u tom odnosu snaga mislim da nismo imali šansu, što je protivnik apsolutno iskoristio i htio bih ovom prilikom da im čestitam i da im poželim sreću u play-offu. A nama da se oporavimo, da probamo da izvučemo pouke iz ove utakmice i da koje pružimo naš maksimum mesaca, koji će to rezultat biti, ostane mi. Još jedna dobra sezona za odbojkaški klub Takovo. Drugu godinu za redom su u play-offu Superlige Srbije. Prvu utakmicu četvrtfinala igraju u subotu 30. marta o 19. sati u sportskoj hali Breza, a protivnik je prvoplasirana ekipa Crvene zvezde. U 18. kolu Srpske lige Zapad fudbaleri Takova su u subotu na domaćem terenu izgubili sa 2-1 od lidera na tabeli ekipe Borac 1926 iz Čačka. Odlična utakmica i poseta na stadionu kraj Despotovice. Komšijski derbi pripoje lideru na tabeli Srpske lige Zapad ekipi Borca. U prvom poluvremenu su obe ekipe imale svoje šanse, ali golmani su bili na visini zadatka. Drugo poluvreme donelo je dosta više golova i neizvesnosti. Takova je povela u 49. minutu autogolom nakon prodora i centaršuta Miloša Mijatovića. Isti igrač je par minuta kasnije imao još jednu šansu, ali je bio neprecizan. Gosti su u 62. minutu nakon prekida golom Pantića izjednačili na 1-1. Borac je nastavio sa napadima i stvorio još nekoliko šansi. Takovi iz kontranapada imalo najbolju šansu da povede, ali je golman gostiju odlično reagovao. Pobedu Borcu u posljednjim trenucima meča u 96. minutu donio je Drašković. Takova je pokazalo da može parirati ekipama sa vrha tabele, a svoje utiske iznio je Miloš Mijatović, igrač Takova. Meni je dosta onako teško posle ovog poraza, kada primiš gol u 96. stvarno ostaje veliki žal, a pritom su imali vođstvo, sve išlo kako treba i onda, da kažeš, zadnjih 20 minuta je presudilo, imali su bolju klupu, iskusniji igrače i to je rezultiralo. Inače, ovo je i opraštajna utakmica Miloša Mijatovića, koji će karijeru nastaviti u Kanadi. On je u posljednjih 10 godina odigrao preko 200 zvaničnih utakmica za Takovo i svakako će nedostajati kako klubu, tako i navijačima. Želim pre svega cijeloj ovoj mojoj generaciji koja je ostala tu, da kažemo, ja sam tu bez malo 10 godina u klubu, da nastave da se bore, da nastave da rade i opstanak neće izostati. Tu prvenstveno mislim na kapitena Grkovića, Mirkovića, Dića,
ćevapa, da ne nekog ne zaboravim. Onda, šta da kažem, samo da nastave jako i neće biti nikakvih problema. Želim da se zahvalim svim ljudima koji su danas bili ovdje, a i ne i koji nisu bili ovdje, koji su gledali prenos, da ih pozdravim i da i dalje podržavaju Takova, ja ću se vratiti jednog dana. Naredni meč fudbaleri Takova igraju 31. marta u gostima, a protivnik je ekipa Vrelo Sport. U 26. kolu Mozart Bet prve lige Srbije Metalac je u subotu na gostujućem terenu pobedio ekipu Inđija rezultatom 1-0. U 18. kolu Srpske lige Zapad fudbaleri Takova su u subotu na domaćem terenu izgubili sa 2-1 od lidera na tabeli ekipe Borac 1926 iz Čačka. Odbojkaši Takova su u subotu u okviru 22. kola Superlige Srbije na domaćem terenu izgubili od ekipe Spartak i Subotice rezultatom 3-0. U 20. kolu Prve lige Srbije odbojkašice Takovo Zvezda Helios su u nedelju na gostujućem terenu izgubile sa 3-0 od lidera na tabeli ekipe Jedinstvo iz Užica. U 11. kolu Prve lige Zapad rukometašice Metalac AD su u petak izgubile u gostima od ekipe Loznica Grad rezultatom 40-20. Metalac Kolorado je u 19. kolu treće futsal lige Zapad u petak na domaćem terenu pobedio ekipu Bajna Bašta rezultatom 6-1. U subotu i nedelju je odigrano 18. kolo Moravičke okružne lige. Slatina Ozrem 1-2, Lugovi Devići 2-3, Morava Jedinstvo 3-2, Prilike Spartak 0-4, Jedinstvo Prijevor 1-1, Zadrugar Mladost 4-2, Kejs Loga 2-2, Ozremica Rudar 1-5. U subotu i nedjelju odigrano je 14. kolo opštinske lige Gornji Milanovac, evo i rezultata, Velereč 94, Majdan 6-1, Takovski Ustanak Brezak 1-4, Napredak Šumadija 3-3, Backovac United Šilopaj 8-3, Donja Vrbava Jablanica 7-2. Odložena utakmica 14. kola Šumadija Velereč 94 odigraće se 27. marta. Početak meča zakazan je za 14:30. U ovom kolu slobodne su bile ekipe Omladinac i Semetraš. Iz elektrodistribucije obaveštavaju potrošače da će utorak 26. marta od 9 do 16 sati bez struje biti potrošači čija se domaćinstva napajaju sa trafostanice Savinački put, izvod prema Takovu školi, dok će od 8 do 15 časova bez struje biti potrošači sa trafostanice Davidovica, izvodi za Ivkoviće i Stevanoviće. Od danas do petka 29. marta u vremenu od 8 do 17 sati bez struje će biti potrošači koji se napajaju sa trafostanica Jablanica, Kula izvod, Mešoviti vod, sa trafostanice Kosmos, kao i potrošači koji se napajaju sa trafostanice Gaj. U utorak ujutro prizemni mraz, tokom dana toplije uz oblačenje sa jugozapada i pojačanje vetra. Posle podne i uveče ponegde kratkotrajna kiša ili pljusak. Najniža temperatura od minus 2 do 6, najviša dnevna od 12 do 18 stepeni. Pratili ste GM Press.